Većnici opštine Priboj su na današnjoj sednici usvojili zaključak o besplatnom javnom linijskom prevozu putnika na teritoriji opštine i to za sve građane. Znači, besplatan prevoz za sve građane, znači besplatan prevoz da nabrojim tu populaciju djece, radnika, penzioneri, znači svi mogu da se prevoze besplatno. Sad način na koji da ne bi se... To je za građane Priboja normalno. Ako bi... Na neki način građani drugih opština morat ćemo najvjerojatnije imati besplatne karte. Očekuje se postupak javne nabavke, nakon čega će za oko mjesec dana građani Priboja moći da koriste ovu novu mogućnost. Linije smo sve obuhvatili. Čak povratili smo one, što je vrlo bitno za građane, one linije, najbitnije, ili jednu ili dve linije, zavisno od putnih pravaca, povratili smo za građane da ih obavestimo koje su bile ukinute. Novi plan predviđa i određen broj vikend linija koje jesu nerentabilne, ali za njima postoji potreba. Primjer radi do Godnog potoka da imat ćemo izjutra oko 7 sati, a povratak je negdje oko pola četiri u nedjelju. Onda, znači subotom u 7 sati, povratak u nedjelju. Za Čemerno imamo petak ujutru da dovezemo građani iz Čemerna, s obzirom da nije rentabilan taj putni pravac, da ih dovezemo 7 sati iz Čemerna će poći i vraćamo ih oko 3.15 u petak. S tim autobusom mogu i da idu i građani, odnosno koji su povremeno žive na selu, da rade neke vikend poslove. I povratak tih građana je u nedelju u oko 4 sata iz Čemerna. Tako je, slično je i za Kukuroviće. Besplatna će biti i najrentabilnija linija na relaciji stari-novi deo grada, s tim što će imati ograničen broj polazaka kako se ne bi došlo u situaciju da taksi prevoznici budu ugroženi. U svakom slučaju, kroz mjesec dana tačno će se znati kako će ovaj besplatni prevoz funkcionisati. Na ovoj drugoj poredu sednici već je usvojen izveštaj o završnom računu budžeta opštine Priboj za 2019. godinu, koji govori da je budžet izvršen u procentu od 70,18%, što je na nivou prethodnih godina. Znači, ukupni rashodi i izdaci koji su ostvareni u 2019. godini su u iznosu 928.330.401, znači uključujući i otplatu kredita od 17.657.986 dinara, dok su ukupni prihodi 918.418.804. Šta je bitno nam pomenuti za 2019. da ovdje nisu ušla sredstva kroz budžet, znači nisu ušla sredstva koja je finansirala Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjem, direktnim plaćanjima dobavljača, ali u svakom slučaju da ta sredstva ulaze u imovinu, kroz bilanse stanja će biti prikazane u poslovnim knjigama opštine Priboj. Utvrđeni predlog odluke o prenosu akcija izdavaoca FAP korporacija AD Priboj sa opštine Priboj na grad Beograd bez naknade, a usvojen je i pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika organizacije i sistematizaciji radnih mesta u opštinskoj upravi opštine Priboj.